Dobro veče, vreme je za dnevnik, a na početku vijesti dana. Širom svijeta i u Bosni i Hercegovini održani protesti zbog aktuelne političke situacije u zemlji. U Tuzli razgovarano o ulozi Patriotske lige Bosne i Hercegovine u odbrani od agresije sa osvrtom na regiju Sjeveroistočna Bosna. U posljednja tri dana u Tuzlanskom kantonu 9 preminulih i 369 novozaraženih koronavirusom. Banke u Bosni i Hercegovini ne mogu ni razmišljati o povećanju kamata. Hrana u našoj zemlji najskuplja posmatrana u posljednjih 10 godina. U Živinicama postavljena prva 4 kontejnera za električni i elektronski otpad. Sutra oblačno vrijeme u slab snijeg u Bosni i razvedravanje u Hercegovini. Širom svijeta danas su održani protesti zbog aktuelne političke situacije u Bosni i Hercegovini i to u 35 gradova i 13 zemalja. Najmasovniji su bili u Briselu. Organizatori današnjih protesta održanih zbog narušavanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosni i Hercegovine uputili su pismo međunarodnim i BH zvaničnicima. Između ostalog je navedeno da je zemlja uvučena u političku krizu koja prijeti miru. Građanima okupljenim pred zgradom OHR-a u Sarajevu obratio se visoki predstavnik Christian Schmidt. Jedan od zahtjeva građana je da visoki predstavnik odmah naloži prekid blokada državnih institucija. Protesti su održani u Tuzli, odakle su građani poručili da ne žele priču o ratu, nego prosperitetnu i ekonomski jaku Bosnu i Hercegovinu. Građani Bosne i Hercegovine koji žive u inostranstvu s velikom pažnjom prate aktuelnu političku situaciju u našoj zemlji, koja, kako navode organizatori protesta, prijeti da ponovo kreira podjele i potencijalne sukobe. To ih je potaklo da 10. januara organizuju masovne proteste. Mi smo njima 10. rupa nasvirali, ali od danas nećemo biti više. I mi ćemo, upravo zato ide i to pismo, da ne bude da smo samo došli tu da hodamo, da vas vi snimate, nego da u pismu koje ćemo danas čitati jasno i glasno kažemo gdje je problem. To nije etnički konflikt, mi nismo bure baruta. Na centralnim protestima pročitano je pismo koje će biti uručeno evropskim i američkim dužnosnicima. Ja sam predao OHR-u i evo imam i potpisano na protokolu da su zaprimili i zahtjeve Brisela i naše iz Restarta. Sada ćemo ići i u francusku ambasadu i delegaciju Evropske unije da predamo i njima verzije njihove. U sklopu protesta BH građana širom svijeta protiv podjele i sukoba u Bosni i Hercegovini ispred zgrade OHR-a protestovali su i građani Sarajeva, kojima se obratio visoki predstavnik OHR-a u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt. Potrebni su razgovori i diskusije politički i društveni u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovo jesu teška vremena i ja tražim podršku za vašu zemlju i za nas. Znam šta se desilo ovdje, u ovom gradu, u ovoj zemlji. Znam šta se desilo u Srebrenici. Kako je moguće da se na ovaj način diskutuje o zakonu koji je INSKO donio, kao što se ovdje događa? Nikada neću prihvatiti ako neko postavi pitanje integriteta Bosne i Hercegovine. Protesti građana održani su i u Tuzli na Trgu slobode, gdje se pridružilo više od 100 građana, uglavnom starije životne dobi. Sve je krenulo tog 10. decembra kada su građani širom svijeta, valjda izvijesti, utvrdili da se nešto događa sa Bosnom i Hercegovinom i oni su malo svjesniji propratili odluke koje je donijela entitet Republika Srpska i u stvari to je krenula jedna vrsta straha izvan države, a unutar države mi još uvijek živimo u strahu od Daytona, znači do danas. Jučer je oko 500 ljudi iz Švicarske i Francuske prisustvovalo mirnom skupu podrške za Bosnu i Hercegovinu koji je održan u Ženevi i Parizu. I Srebrenik se danas pridružio brojnim bosansko-hercegovačkim, evropskim i svjetskim gradovima u kojima su održani protesti za jedinstvenu i građansku Bosnu i Hercegovinu. U Srebreniku je osim mirnog protesta na gradskom trgu upriličena i protestna šetnja u kojoj je učestvovalo oko 100 građana. Građani Bosne i Hercegovine zbog aktuelne zabrinjavajuće političke situacije u našoj zemlji u više od 30 gradova širom svijeta organizovali su mirne proteste na kojima su upućene poruke za mir te jedinstvenu i građansku Bosnu i Hercegovinu. Mirni protesti na gradskom trgu i šetnja ulicama grada upriličeni su i u Srebreniku, a u organizaciji udruženja Žene Siriusa. Odlučili smo da uradimo ovu protestnu šetnju
da bi dali podršku dijaspori koja se organizuje u čitavom svijetu sa ciljem za cjelovitom Bosnu i Hercegovinom i građanskom nedjeljivu. Mi nemamo rezervnu državu. Naš opstanak je direktno vezan za opstanak državi nam Bosni i Hercegovini. Vidjela sam na Facebooku da naša dijaspora organizuje nisu protesti, mirna okupljanja. I onda sam dala prijedlog našoj organizaciji da to uradimo u Srebreniku. Uvijek sam srcem i dušom za Bosnu i Hercegovinu jedinu sa svim narodima u njoj, bez obzira na vjere i ispovijest. Ja sam jako sretna što nas je danas ovdje ovoliko, bit će nas poslije i više. Naravno, za jedinstvenu, za nedjeljivu, za najljepšu Bosnu i Hercegovinu. Evo danas i mi u Srebreniku želimo da podržimo ovu akciju za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, čini mi se mali broj ljudi je odazvao se, a koliko nam znači ova Bosna i Hercegovina, odnosno moramo biti svi jedinstveni da bismo očuvali ovu našu jedinu domovinu. Mirnom protestu u Srebreniku danas je prisustovalo oko 100 građana ovog grada. Na ovaj način iz Srebrenika je poslana poruka da je jedinstvena Bosna i Hercegovina jedino rješenje za sve njene građane, a slični protesti organizovani su i u Rimu, Briselu, Ženevi te još nekoliko bosansko-hercegovačkih i svjetskih gradova. U povodu 30. godišnjice regionalnog savjetovanja Patriotske lige u Tuzli je danas upriličen okrugli sto pod nazivom Patriotska liga Bosne i Hercegovine, uloga i značaj u odbrani od agresije s osvrtom na regiju Sjeveroistočna Bosna. Govorilo se o značaju postojanja tih prvih organizovanih jedinica koje su pružile otpor agresoru, ali i napravila paralela s današnjom političko-sigurnosnom situacijom u zemlji koja nas, stav je učesnika okrugog stola, upozorava da nije bezazlena. Samo zamisliti možemo šta bi se desilo da su agresorske snage koje su prodirale iz pravca Srbije preko Zvornika i Bijeljine prema Klesiji, ratne 92. godine uspjele doći do aerodroma Dubrave. Ulogu koju su u zaustavljanju neprijatelja imali članovi Patriotske lige Sjeveroistočne Bosne, niko ne može osporiti. Patriotska liga svugdje u Bosni i Hercegovini, pa i ovdje, je pružila prvi udar. Prvi udar je pružila da nije bilo Patriotske lige i organiziranih drugih probosanskih snaga. Pitanje je koliko bi bilo teritorije, slobodne teritorije 92. godine kada je otpočela agresija na međunarodno priznatu državu Bosnu i Hercegovinu. Danas kad gledamo sa današnje vremenske distancije, tada da nije bilo Patriotske lige, upitno je bi bilo da li bi agresor bio zaustavljen na onim linijama na kojima je zaustavljen. Neprijatelj je zaustavljen, ali i danas kada je broj onih kojima se prouči Fatiha i oda minuta počasti na ovakvim događajima sve veći, mnogo toga podsjeća na predratnu 91. godinu. Slično se, nažalost, dešava i danas. Zapravo, ja pokušavam tamo kazati nešto o kontinuitetu urušavanja države Bosne i Hercegovine. Uistinu sam očekivao drugačiji razvoj i gradnju Bosne i Hercegovine. Mnogo su ljudi otišli ka materijalnom faktoru. Taj materijalni faktor je danas dosegao tolike razmjere da velik broj ljudi je izgubio iz vida budućnost i opstojnost Bosne i Hercegovine. Što nas ponovo može pogoditi, što nam se ponovo može desiti, ne do Bog, zato između ostalog je ovo toliko i važno da bi se aktualizirale ove teme. U ime vlade Tuzlanskog kantona u radu današnjeg okruglog stola učestvovao je resorni ministar Fedahija Ahmetović, dok je sa govornice u ime koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona Muzijet Kahrimanović poručio institucijama vlasti na državnom nivou da počnu raditi svoj posao i graditi državu po mjeri svih njenih dobronamjernih građana. Obilježavanje 30. godišnjice regionalnog savjetovanja Patriotske lige za Sjeveroistočnu Bosnu biće nastavljeno i sutra na području općine Kalesija.
Na području Tuzlanskog kantona u protekla tri dana zabilježeno je 9 smrtnih ishoda uzrokovanih koronavirusom, a evidentirano je 369 novozaraženih. Kako je za radio televiziju Tuzlanskog kantona istakao ministar zdravstva Božo Jurić, došlo je do blagog pogoršanja epidemiološke situacije. Nakon što je posljednjih sedmica bilježen pad broja novooboljelih, u zadnjih nekoliko dana došlo je do porasta broja pozitivnih slučajeva. U protekloj sedmici registrovano je 585 novozaraženih osoba, tako da je broj pozitivnih u odnosu na broj testiranih oko 18,5%. Dakle, ponavljam, to je neki blagi porast u odnosu na zadnja 2 do 3 tjedna. Ipak broj hospitaliziranih na UKC-u Tuzla se održava na tom jednom stabilnom nivou. Trenutno je hospitalizirano 65 pacijenata, od kojih je 5 na mehaničkoj ventilaciji. U protekloj sedmici zabilježeno je i 26 smrtnih slučajeva uzrokovanih djelovanjem koronavirusa, dok je za dane vikenda umrlo 9 osoba. Evidentno je da se epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona ponovno blago pogoršava, te bih ovom prilikom pozvao stanovništvo na poštivanje važećih epidemioloških mjera i propisa, dakle izbjegavanje masovnih okupljanja i nošenje maske, dakle, u zatvorenim prostorima su prijeko potrebni u narednom periodu da bismo zaustavili dalju eskalaciju i dalje širenje bolesti. Ministar Jurić ističe da se proces vakcinacije i dalje odvija nedovoljno brzo, te je odziv dosta slab. Ukupno je do sada na području Tuzlanskog kantona jednom dozom vakcinisano oko 123.500 stanovnika, starije od 18 godina, što je negdje oko 34%. Sa dvije doze vakcinisano je negdje oko 32% starijih od 18 godina. Imamo negdje oko 2,6% onih koji su vakcinisani i trećom dozom. Prema riječima ministra Jurića, dominantan je Delta soj, mada blaže kliničke slike pacijenata i manji broj hospitaliziranih ukazuju na prisustvo i omikron varijante. U nastavku dnevnika. Banke u Bosni i Hercegovini ne mogu ni razmišljati o povećanju kamata. Hrana u našoj zemlji najskuplja posmatrana u posljednjih 10 godina. U Živinicama postavljena prva 4 kontejnera za električni i elektronski otpad. Sutra oblačno vrijeme, u slab snijeg u Bosni i razvedravanje u Hercegovini. Nije realno očekivati rast kamatnih stopa na kredite fizičkih, ali i pravnih lica, tvrde u Udruženju banaka Bosne i Hercegovine. Smatraju da je situacija s kamatama u EU takva da, bez obzira na inflaciju, do sredine 2023. Evropska centralna banka neće mijenjati kamate, a iako bi ih nakon toga podizala, to bi bilo postepeno. Sličnog su mišljenja i ekonomisti. Smatraju da je uzrok ovakvog stanja slaba potražnja za kreditima, tako da banke u Bosni i Hercegovini ne mogu ni razmišljati o povećanju kamata. Reakcije Centralne Evropske banke po pitanju kamatnih stopa očekuju se tek u drugoj polovini 2023. godine. Sa tog stanovišta, prema mišljenju profesora Damira Bećirovića, nastavlja se vrijeme jeftinog novca u Evropi, iako imamo inflatorni pritisak. Snažan rast inflacije će uvjetovati i restriktivniju monetarnu fiskalnu politiku. Kod nas je problem što banke ne ostvaruju osnovne prihode, a to su kamate. Zbog toga smo svjedoci rasta cijena plaćanja platnih naloga i nebankarskih prihoda banaka. Zbog toga si banke i ne mogu priuštiti rast kamatnih stopa, mišljenja je profesor Bećirović. Nažalost, nikako ne možemo aktivirati taj bankarski potencijal za razvoj privrede iz razloga što je i privreda pogođena pandemiju, više okrenuta sebi, okrenuta tekućim poslovanju, održavanju svog nekog tržišnog udjela, a manje okrenuta razvoju i novim investicijama. Trenutno stanje sa kamatnim stopama u Bosni i Hercegovini je, prema mišljenju profesora Damira Bećirovića, očekivano iz dva razloga. Prvi razlog je što već godinama u Bosni i Hercegovini ponuda novca je puno veća od potražnje za kreditima.
A drugi razlog je da i Evropska centralna banka još uvijek nije krenula sa restriktivnom monetarnom politikom. Oslobađanjem privredne klime, mišljenja je Bećirović, relaksiranjem pravnog okvira, stvaranjem povoljnijeg poslovnog ambijenta, zaočekivati je da će se kompanija okrenuti investiranju. To bi u konačnici rezultiralo većom potražnjom za novcem. Dakle, nikad kamate nisu u principu bile niže. Ne kažem da su niske, ali u poređenju prije 10 godina i dalje nemamo potražnju. Znači, banke, i to je osnovni dakle, razlog zašto se banke jednostavno ne mogu priuštiti veće kamatne stope. 9 milijardi maraka depozita građana trenutno se nalazi u bankama. Riječ je o ogromnom financijskom potencijalu koji nije aktiviran, navodi Bećirović. Stalno govorimo treba novac, treba investicije, a jednostavno mi ne možemo aktivirati taj jer se nema ulagati u prave poslovne poduhvate. Dakle, mi imamo jako nerazvijeno i nelikvidno tržište kapitala. Bećirović dodaje da je osim stvaranja boljeg poslovnog ambijenta potrebna temeljita reforma pravosuđa, stvaranje kvalitetnijih institucija i regulatornog okvira koji će biti inkluzivan, a neograničavajući. To će, dodaje on, u konačnici aktivirati novac. Predsjednik Udruženja banaka Bosne i Hercegovine Berislav Kutle istakao je da nije realno očekivati ni značajnije smanjenje kamatnih stopa. S druge strane, teoretski gledano, svako smanjenje cijene proizvoda bi trebalo povećati potražnju. Oni u stvari ne očekuju da bi taj pad izazvao povećanje potražnje, stoga njima se to u principu kako se radi ne bi isplatio taj pad kako se radi o neelastičnoj potražnji. Zato se ne smiju priuštiti pad cijene kamate, jer znači u konačnici pad prihoda. Iako banke imaju značajan financijsko-investicioni potencijal za davanje kredita, uvjeti neizvjesnosti uzrokovani globalnom pandemijom dovode do odgađanja odluke o podizanju kredita, kako kod pravnih, tako i kod privatnih lica, poručuje profesor Bećirović. Rast cijena svih proizvoda u Bosni i Hercegovini ne jenjava, već naprotiv. Zbog visoke cijene pšenice na berzama povećana je cijena brašna, što je dovelo do novih poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Godina pred nama je također neizvjesna, pa nova poskupljenja možemo očekivati na proljeće. Rast cijena osnovnih životnih namirnica posebno je pogodio građane koji su u vrijeme pandemije ostali bez posla, penzionere i one sa minimalnim platama, navode u Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona. Građani pažljivo planiraju kupovinu u skladu sa mjesečnim primanjima, dok najveće poskupljenje vide u osnovnim životnim namirnicama. To su jestivo ulje, suncokretovo sojno, šećer, mlinsko peka, brašno i mlinsko pekarski proizvodi, meso i mesne prerađevine, upravo najviše zbog rasta cijena stočne hrane. Nažalost, Bosna i Hercegovina nije proizvođač žitarica, nije proizvođač, značajan proizvođač suncokreta, soje za proizvodnju ulja, niti šećera, šećerne repe za proizvodnju šećera. Uglavnom to uvozimo. Poskupljenje osnovnih životnih namirnica u našoj zemlji najbolji je pokazatelj loše ekonomske situacije, navode u Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona. Upozoravaju da su cijene osnovnih životnih namirnica već previsoke, te da će nadležni tome morati stati u kraj. Te namirnice koje su poskupile su baš osnovne i neophodne su za svako domaćinstvo, bez obzira da li to domaćinstvo živi sa 400-500 maraka ili 4000, odnosno 5000 maraka. Neke robe su naravno jeftinije, kao što su garderoba, obuća, mogu se naći jeftinije, postoje velika sezonska sniženja, ali u uslovima kad se borite da prehranite porodicu, da obezbijedite ono osnovno, onda vam te robe nisu ni na kraj pameti, godišnji odmori, garderoba, obnova garderobe. Jednostavno borite se da kupite ono što je potrebno za domaćinstvo i još dodatno potrošačka korpa se prilično izmijenila. Svi mi danas više nego prije 2 godine kupujemo suplemenata, vitaminskih preparata i svega onog da ne bismo dobili koronu. Građane je poskupljenje dodatno zabrinulo jer je i onako skroman kućni budžet već dovoljno rastegnut. Nije dobro, ali koga ko nas pita? Poskupilo sve, ulje, brašno, sve ovo što je baš, a plate nikako ne skupe. Ne valja ništa, šta, mi moramo živjeti, nama nema drugo. Još opet ko ima više članova, opet ko ima manje, aj nekako, a šta misli ko ima 4-5 djeci, šta će on? A moramo živjeti, ovo ne valja, ali kome ćeš reći? Nemaš kome reći. Ne samo da su cijene, evo, i komunalije i sve je otišlo. Ne znam šta će se dalje događati, ali ovo ne ide na dobro. Mislim da
nešto mora se promijeniti u ovoj državi, ovako više ne ide. Ja sam sama i onda kad šetam, odem kupim nešto, jednu stvar, ali kad pogledaš, svaki dan je na nekom artiklu 10-15 feninga više. I onda i sve više i ne pratim, koliko mogu kupim, to je to. Trgovci cijene formiraju slobodno. U Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona stava su kako država ne koristi sve mehanizme za zaštitu tržišta. Iako mislimo da je sada situacija mnogo teža nego što je bila u martu i julu 2020. Tad smo imali sve, imali smo zalihe plata, neki su još uvijek radili, nadali se da će to sve proći za 2-3 mjeseca pa nisu bili ni otpušteni s posla. Nikakve najave, nikakvi pomaci državne administracije da bilo šta učini da bi građanima bio život snošljiviji. Ni prognoze za godinu ispred nas nisu baš optimistične. Novi rast cijena izvjestan je na proljeće, kada se očekuje novi val poskupljenja, navode Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona. U Živinicama su danas postavljena prva 4 kontejnera za električni i elektronski otpad, čije je korištenje za građane besplatno. Prezentacija je organizovana u okviru projekta Ekolucija, revolucija ekološke svijesti, kroz koje je program Izazov za promjene sufinansira ambasada Švedske u Bosni i Hercegovini. 4 kontejnera za električni i elektronski otpad u Živinicama dio su projekta Ekolucija, revolucija ekološke svijesti koji implementira ZEOS ekosistem. Od danas su besplatno na raspolaganju građanima Živinica za odlaganje malih aparata, IT opreme, električnih igračaka ili alata. Građani imaju mogućnost čak i sa kućne adrese poslati svoj otpad putem brze pošte ukoliko imaju veće količine ili ukoliko im ovaj kontejner nije u njihovoj blizini. U poređenju sa zemljama okruženja, kada je u pitanju ovaj projekat, otišli smo korak ispred. Bosna i Hercegovina je jedna od rijetkih zemalja u svijetu koja nudi i preuzmanje ove vrste otpada sa kućne adrese. Inače, u vani predajete ili komunalnom preduzeću, vi vozite na lokaciju, a u Bosni i Hercegovini odlučili smo se da damo građanima mogućnost da se preuzma ovaj otpad sa njihove adrese. Građanima kojima je dostupan ovaj kontejner, od danas će odlaganje specifičnog otpada biti lakši. Jedan kontejner ide kod gradskog stadiona na Slavin, drugi kontejner ide kod ulica 25. novembar kod bivšeg hotela Konju. Treća lokacija je ulica Ali Begovića kod sportske dvorane i četvrta lokacija kod tržnog centra Konzum Novi Grad. Pa bi iskoristila priliku i da pozovem građane Živinica da svoj elektronski otpad odlažu u kontejnere predviđene za to i time direktno doprinesu očuvanju okoliša. Krajnji cilj projekta je reciklaža i čišći okoliš. Sav otpad koji se sakupi u ovim kontejnerima bit će propisno obrađen. U Bosni i Hercegovini postoji infrastruktura za obradu opasnog otpada. On će se izvoziti na obradu inozemstva, a sav ostali otpad će se obraditi ovdje u Bosni i Hercegovini, što posljedično znači i stvaranje novih radnih mjesta. Na veoma jednostavan način omogućeno je i prikupljanje kabastog električnog i elektronskog otpada, poručuju iz ZEOS ekosistema. Na njihovoj web stranici nalazi se i interaktivna mapa svih e-kontejnera koji su do sada postavljeni u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pronađite najbliži. Iz kluba zastupnika SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona, shodno sankcijama State Departmenta, najavili su inicijativu prema kojoj će tražiti skupštinsko izjašnjenje o zahtjevu da tužilaštvo preispita navode izrečene u sankcijama. Na preskonferenciji je rečeno da je ovaj klub u prošloj godini imao najveći broj inicijativa i pitanja, te da su na predložene zakone ulagali amandmane kako bi doprinijeli poboljšanju uslova života na području kantona. Na preskonferenciji kluba zastupnika SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona rečeno je da je strategijom razvoja kantona predviđena izrada strategije razvoja zdravstva, što bi, smatraju, uticalo na efikasniji odgovor zdravstva na izazove uslovljene pandemijom. Strategija razvoja zdravstva na TK, to nije urađeno. Propustilo se dragocjeno vrijeme, dakle godina dana je duga, a to je već druga godina pandemije kad apsolutno ništa nisu radili po tom pitanju. Rečeno je kako bi visina pomoći majkama porodiljama trebalo da bude ujednačena u svim kantonima. Shodno tome uputit će se zahtjev Vladi Federacije. Sredstva koja su planirana za Tuzlanski kanton
tranša koja je bila realizirana i u prethodne dvije godine, namjenski usmjeri za pomoć majkama, porodiljama. Klub zastupnika SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona shodno sankcijama State Departmenta najavio je inicijativu. Da tužilaštvo Tuzlanskog kantona uđe i provjeri sve ove navode koje je iznio State Department. Na preskonferenciji je pozitivnim ocijenjena financijska stabilnost Tuzlanskog kantona. Posljednjih dana je evidentan 100%-ni porast broja zaraženih koronavirusom. Stručnjaci upozoravaju da je u ovakvim uslovima vakcinacija najbolja zaštita vlastitog, ali i tuđih života uz pridržavanje propisanih epidemioloških mjera. Toliko u Dnevniku, slijede i sportske aktualnosti. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.